Nermin Nikšić pobijedio je u utrci za predsjednika Socijaldemokratske partije osvojivši 64% glasova članova i članica SDP-a Bosne i Hercegovine. Kako je saopćeno na konferenciji za medije, do sada je obrađeno 19.568 od oko 20.000 glasova. Nikšić je istakao kako njegova pobjeda znači jačanje jedinstva u SDP-u Bosne i Hercegovine. Svi možemo dati doprinos tamo u čemu smo najbolji, jer samo tako možemo govoriti o jedinstvenoj porodici, možemo govoriti o jakom SDP-u, možemo govoriti o tome da će SDP biti stožer oko koga ćemo u narednom periodu okupljati ljevicu na političkoj sceni u Bosni i Hercegovini. Saša Magazinović ispred Centralne izborne komisije SDP-a BiH kazao je da je izlaznost na unutarstranačke izbore bila velika, te da je učešće u izborima uzelo 75% članova. Magazinović je kazao kako do sada nije bilo žalbi na tok izbornog procesa. Predsjednika su birali glasači u 94 organizacije SDP-a širom Bosne i Hercegovine. Pozivam sve članove SDP-a da u ovom narednom periodu pred nama svojim aktivnim djelovanjem kroz organe partije, kroz organe u Socijaldemokratskoj partiji daju svoj doprinos za dalje jačanje SDP-a i što je moguće efikasni rad tih organa, čime ćemo stvoriti pretpostavke za efikasan rad države Bosne i Hercegovine i za jačanje države. Drugoplasirani kandidat je Jasmin Imamović, koji je uspio osvojiti 4689 glasova, odnosno 24%. Odmah iza Imamovića nalazi se Miro Lazović, koji je osvojio 1243 glasa, Emir Đikić, koji je dobio 586 glasova, te Svetozar Pudarić, koji je osvojio 392 glasa.